Javni snabdjevač Elektroprivrede Republike Srpske od 25. oktobra aktivirao je mobilnu aplikaciju Račun MHRS za mogućnost plaćanja računa za električnu energiju putem mobilnih telefona. Iz Elektroprivrede Republike Srpske objašnjavaju da ovakav način plaćanja nije obavezan, već aplikacija omogućava lakše i brže plaćanje. Novu aplikaciju Račun MHRS, koja je napravljena sa najsavremenijim standardima bezbjednosti podataka, može da instalira svaki kupac električne energije u Republici Srpskoj koji ima zaključen ugovor sa javnim snabdjevačem Elektroprivredom Republike Srpske, a koji ima iOS i Android operativni sistem. Sadrži sve podatke o transakcijama i drugim radnjama potrošača, od uvođenja javnog snabdjevača od 1. aprila 2021. godine. Tu postoji recimo finansijska karta kupca koji je apsolutno sve njegove uplate, sva njegova zaduženja, onda postoje opomene kupca ukoliko je kupac opominjan, zahtjevi kupca koji je zahtjev predao nama, traži neke od nas usluge ili bilo šta po tom pitanju, žalbe kupaca naravno, kalkulator potrošnje, na kraju kontakt ukoliko želi da pozove call centar naš ili se žali na neku nepravilnost, može to uraditi bez ikakvih problema telefonskim putem, besplatnom infoliniju, samo pozove na toj aplikaciji, može poslati mail sa aplikacije. Tu mi je apsolutno prikazan, znači kompletan dosje jednog kupca se nalazi na toj finansijskoj kartici. Građani koji žele da plaćaju račune preko mobilne aplikacije, online registracija biće dostupna od sredine decembra. Ukoliko građani prije sredine decembra žele da pristupe ovoj aplikaciji, oni moraju da dođu u uslužni centar javnog snabdijevanja da popune zahtjev za mobilnu aplikaciju i na osnovu toga će dobiti šifru sa kojom mogu ući u tu mobilnu aplikaciju. A za sve one koji ne žele da plaćaju račune putem aplikacije, račune će dobijati i plaćati kao i do sada, odnosno za njih se ništa ne mijenja. Aplikaciju. Ko ne želi da instalira ovu mobilnu aplikaciju, hoće dobijati naravno račune kao što i sad dobio putem pošte. Tu nema dileme, znači ništa se apsolutno ne mijenja povodno toga, dostave računa, bilo čega drugog, samo smo unaprijedili ovo jedno pomoćno sredstvo da bi našim kupcima olakšali plaćanje računa za električnu energiju. A gledajte još jednu prednost te mobilne aplikacije. Recimo svaki račun kad mi završimo obračunski period, pojavit će se na mobilnoj aplikaciji toga dana kad ga završimo. U jednoj transakciji maksimalno se može platiti do 1000 konvertibilnih maraka, a provizija je 1 marka. Detaljno uputstvo za primjenu aplikacije Elektroprivreda će dostaviti potrošačima uz račune za novembar mjesec.